Novi etički kodeks izabranih predstavnika u Skupštini opštine Teslić kroz 20 članova utvrđuje pravila i principe ponašanja odbornika u lokalnom parlamentu. Cilj ovog etičkog kodeksa jeste promocionje principa profesionalne etike, očuvanje integriteta, ličnog institucionalnog integriteta i jačanje povjerenja javnosti. U sklopu ovog etičkog kodeksa mi smo oformili jednu komisiju, Komisiju za etička pitanja, koja će pratiti primjenu ovog kodeksa. Tim povodom održana je i konstitutivna sjednica Komisije za etička pitanja koju čine 3 člana iz reda odbornika te 4 člana iz reda uglednih i afirmisanih građana u javnom životu. Etičkim kodeksom utvrđuju se pravila i principi ponašanja odbornika koji predstavljaju građane u Skupštini opštine Teslić, a zadatak Komisije za etička pitanja jeste da prati primjenu kodeksa, javno iznese primjedbe i preporuke u bilo kom obliku, kao i prati prijave i utvrđuje kršenje kodeksa. Ja se nadam da ćemo u narednom periodu imati dobru saradnju sa predstavnicima lokalne zajednice i da nećemo imati potrebe za uvođenjem bilo kakvih mjera. Riječ je o važnom dokumentu u cilju adekvatnog definisanja ponašanja izabranih predstavnika, istakao je načelnik Teslića Milan Miličević, te izrazio nadu da do kršenja odredbi neće doći. Bitno je poslati jednu poruku koju ja evo šaljem i danas i uvijek, da svako ko je izabrani predstavnik, koja su ljudi birali na bilo kom nivou, bilo koja javna funkcija i obaveza, podrazumijeva da taj koji je izabran 24 sata dnevno ima na umu da su ga birali i da njegovo ponašanje mora biti u skladu sa osnovnim, prije svega, ljudskim normama. To je poruka i ovog etičkog kodeksa. Dokument je nastao u saradnji sa OSC-om, a Teslić je prva lokalna zajednica u Republici Srpskoj koja je na taj način donijela etički kodeks te formirala Komisiju za etička pitanja, poručeno je tokom sjednice komisije.